Dobar dan, u Dnevniku 1. Ove nedjelje sa vama Devleta Brkić. Na početku izdvajamo vijesti dana. Vlada Tuzlanskog kantona donijela akcioni plan energijske efikasnosti javnih objekata na području kantona. Šta su prioriteti? Pored osvjetljenja koje je zaista u današnje vrijeme potreba je naših građana, imamo drugi segment, jeste ta ekonomska isplativost, gdje upravo te LED rasvjete predstavljaju uštedu u samim financijskim dijelovima. U Tuzlanskom kantonu svaki dan se dogodi 8 saobraćajnih nesreća. Kako poboljšati sigurnost na cestama? Pokušavamo da kroz ove projekte aktivnosti, znači, animiramo što više građana sa ciljem da podižemo nivo svijesti vezano za bezbjednost saobraćaja. Da li je pokušaj atentata na Trumpa već odlučio izbore? Ovo će biti potpuna pobjeda. Osigurani besplatni udžbenici za osnovce u Tuzlanskom kantonu. Mi smo već sproveli proces javne nabavke za udžbenike od 1. do 5. Za područje Tuzla i dalje na snazi crveni meteo alarm. Sutra u Bosni i Hercegovini sunčano i vruće uz malu do umjerenu oblačnost. Vlada Tuzlanskog kantona donijela je akcioni plan energijske efikasnosti javnih objekata na području kantona za tekuću godinu. Ovim dokumentom, a u skladu sa studijom energijske efikasnosti javnih objekata, utvrđeni su prioriteti za koje će biti finansirane mjere energijske efikasnosti iz namjenskih i budžetskih sredstava Ministarstva prostornog uređenja i zaštite okolice. Za te namjene na ukupno 16 objekata ovim dokumentom predviđeno je 1.070.000 maraka. Ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okoliša Tuzlanskog kantona već nekoliko godina provodi aktivnosti na osiguravanju sredstava za projekte energetske efikasnosti u koji su uključene sve općine i gradovi. Cilj je da se osigura zdravija i čistija životna sredina, a samim tim i značajne uštede. Nekoliko općina je već implementiralo planirana sredstva iz prošle godine, dok neke nisu. Razlog su javne nabavke. Ministrica Ane Lajišić je istakla da bi i ove procedure do kraja godine trebale biti završene, naglašavajući neke od uspješno realiziranih projekata po općinama. Jedan od možda boljih primjera jeste općina Teočak, gdje pored naših redovnih sredstava koja, evo, po broju registrovanih vozila zaista, evo, mogu reći nisu toliko značajna za općinu Teočak, dodjeljivana su i vanredna sredstva upravo za projekte energijske rasvjete, gdje, evo, mogu reći slobodno da ono što smo imali priliku da vidimo na terenu za građane puno znači, da pored rasvjete i pored osvjetljenja koje je, evo, zaista u današnje vrijeme potreba je naših građana, imamo drugi segment, jeste ta ekonomska isplativost, gdje upravo te LED rasvjete predstavljaju uštedu u samim financijskim dijelovima, ali uštede koje se tiču zagađenja, koje je krajnji cilj projekata energijske efikasnosti koje ministarstvo je zaduženo. Između ostalih i općina Banović je također uradila odličan posao i sredstva implementirala u projekat energetski efikasne rasvjete. Obzirom da mi imamo ugovore, odnosno javne nabavke koje smo započeli za grad Živinice, evo ponovo Sapnu, imamo Lukavac, imamo Tuzlu, tako da i druge jedinice lokalne samouprave su opredijeljene za ulaganje energijske efikasne LED rasvjete i nastojećemo naravno da u budućnosti možda osmislimo jedan mehanizam da to bude redovna sredstva koja će dodjeljivati se opštinama. Za mjere energijske efikasnosti na ukupno 16 objekata u Tuzlanskom kantonu predviđeno je 1.070.000 konvertibilnih maraka. Od toga za zamjenu vanjske stolarije, sistema grijanja ili termoizolacije zidova na 10 školskih objekata u kantonu bit će utrošeno nešto više od 500.000 maraka, dok će za mjere energijske efikasnosti na dodatnih 6 objekata drugih namjena biti utrošeno 558.000 konvertibilnih maraka. Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona aktivno radi na poboljšanju sigurnosti u saobraćaju. U posljednjih 12 godina za ovu namjenu osigurano je oko 400.000 maraka. Brojni projekti su u okviru ove oblasti realizovani, no činjenica je da na njima treba istrajati. U prilog tome idu loše statistike na nivou cijele zemlje kada je u pitanju broj saobraćajnih nesreća i generalno sigurnost koja još uvijek nije na zadovoljavajućem nivou. Na osnovu ovih pokazatelja vidimo i da imamo trend povećanja broja saobraćajnih nezgoda na području Tuzlanskog kantona 2023. godine u odnosu na 2022. godinu za 4,7%. Posmatrano po opštinama, odnosno gradovima na području Tuzlanskog kantona, imamo šaroliko stanje, znači istaćemo opštine, odnosno gradove koji imaju trend smanjenja broja saobraćajnih nezgoda,
u 2023. godinu u odnosu na 2022. godinu. Tu su opština, odnosno grad Čelić, Kalesija, Kladanj, Lukavac i Sapna. Najveće smanjenje imamo na području grada Lukavca. Mi smo do sada, znači od 2011. godine, koliko ministarstvo sprovodi ovu aktivnost, uložili negdje cirka 400.000 konvertibilnih maraka u ove projekte i ovih projekata imamo negdje otprilike za ovih 12 godina koliko finansiramo ovu aktivnost, negdje preko 240 projekata koji su finansirani od strane ministarstva. Radi se o sredstvima o iznosu od 600 do 4000 konvertibilnih maraka, to je maksimalni iznos sredstava i pokušavamo da kroz ove projekte aktivnosti, znači, animiramo što više građana sa ciljem da podižemo nivo svijesti vezano za bezbjednost saobraćaja. Bivši američki predsjednik Donald Trump je na predizbornom skupu u Pensilveniji pogođen u uho. Tajna služba kaže da se napad istražuje kao pokušaj atentata. FBI je objavio ime napadača, kazavši da se radi o 20-godišnjem Thomas Matthew Crooksu. Kako je potvrdila tajna služba, napadač je ubrzo nakon pucnjave neutraliziran. Njegovo tijelo je pronađeno nedaleko od mjesta napada u kojem je jedna osoba u publici ubijena, a još dvije su teško ranjene. Oglasili su se brojni svjetski lideri. Osudili su napad na Trumpa, izražavajući šok, osuđujući političko nasilje i poželjevši mu brz oporavak. Republikanski strateg John Thomas smatra da će atentat Trumpu vjerovatno omogućiti potpunu pobjedu na predsjedničkim izborima, piše Sky News. Vidimo da se ljudi u cijeloj zemlji, bilo da vam se Trump sviđa ili ne, u ovom trenutku okupljaju iza Trumpa. Mislim da će ovo biti trenutak jedinstva i pretpostavljam da će to dovesti Donalda Trumpa do potpune pobjede u novembru, rekao je Thomas. Trump je lakše ranjen u predjelu desnog uha, intervencijom osiguranja je udaljen sa bine. Roditelji učenika osnovnih škola u Tuzlanskom kantonu ne trebaju brinuti kada je u pitanju nabavka udžbenika za novu školsku godinu. Potvrđeno je to prilikom nedavnog sastanka federalne resorne ministrice Jasne Duraković i ministra obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona Ahmeda Omerovića. Naime, ugovori su već potpisani sa svim kantonima u Federaciji Bosne i Hercegovine, uz napomenu da je za naš kanton osigurano najviše besplatnih udžbenika za osnovce. Ove godine zaista roditelji ne moraju brinuti šta će biti u septembru, dakle 2024. Novac je obezbijeđen. Vi se sjećate da je došlo do blagog kašnjenja prošle godine zbog greške u ekonomskom kodu koji se desio, pa je ispalo onako malo haotično. Međutim, uspjeli smo smiriti naravno i roditelje i javnost i obezbijedili novac na vrijeme ipak. Dakle, ugovori sa svih 10 kantona su potpisani, neki kantoni su dobili značajno veća sredstva u odnosu na sve protekle godine, tako da će moći ta sredstva naravno iskoristiti sada i u ovoj godini. Ja se evo zahvaljujem ministrici, oni su osigurali najviše sredstava za udžbenike upravo za Tuzlanski kanton. Mi smo već sproveli proces javne nabavke za udžbenike od 1. do 5. i kao što ste mogli da vidite na društvenim mrežama, ti udžbenici su stigli u škole. On će biti distribuirani u septembru. Također, od vlastitih sredstava mi ćemo nabaviti udžbenike od 5. do 9. i roditelji se ne trebaju brinuti. Mi ćemo osigurati besplatne udžbenike za sve učenike od 1. do 9. razreda osnovne škole za sljedeću školsku godinu. U Gračanici je organizovana dvodnevna obuka menadžera za izgradnju sistema upravljanja kvalitetom prema zahtjevima standarda ISO 9001-2015 te drugim standardima građenim na HLS strukturi. Održana je i radionica vještine dobrog upravljanja. Evo, danas prisustvujemo jednom kombinovanom događaju, to je seminar vještine upravljanja organizacijom i to je jedna radionica za menadžere sistema upravljanja kvalitetom koji dolaze iz organizacija bosansko-hercegovačkih od Jablanice pa do Tuzle. Podijelili smo ovo na dva dijela tako da bi u prvom dijelu imali malo više privrednika, osnivača, kompanija, to je negdje sat i pol vremena, znači da se stvori jedna široka slika. Da bismo stvorili tu široku sliku vještina upravljanja organizacijom, mi imamo uvodničare, to je gospodin Fuad Šišić,
koji je zaista čovjek, ima dosta iskustva u upravljanju i transformaciji organizacijama. To je Ivana koja je psiholog, koja zna šta organizacijama smeta iznutra. Mensur Jahić iz njemačke kompanije AFT Bosnija, koji nam donosi znanja šta moramo imati ako hoćemo da idemo u Evropu. To su neka specijalistička znanja i vještine i ja ću govoriti o vještinama upravljanja. Znači, to je prvi dio. U drugom dijelu ostajemo sa polaznicima seminara za menadžere sistema kvaliteta i radimo isključivo na vježbama. A uvijek jedan više jedan može biti više od dva ako radimo zajedno. Tako da Tešanj i Gračanica, ako budu mogli uraditi više saradnje nego što je bilo u prošlosti, mogu i napraviti više. Uvjeren sam, obzirom da imaju privredu kompatibilnu, da imaju ljude koji slično razmišljaju i da je jako važno da ne pravimo samo biznis dan za dan, nego da imamo neku dugoročnu održivost, neku inovativni pristup, nešto što će ponuditi zajednicama i Tešnju i Gračanci, naravno i širom okruženju, mnogo više nego što je to bilo u prošlosti. Ono što smo svi svjesni da su neophodne stalne edukacije, stalno pripremanje naših poslodavaca za sve one, da kažemo, direktive koje dolaze od strane Europske unije, odnosno da pokušamo biti što spremniji za ono što nas, da kažemo, čeka u skorijoj budućnosti. Obnovljena Ahmed Age Krpića džamija u Bijeljini biće svečano otvorena u nedjelju 21. jula. Svečanosti će prisustovati Reis ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović, muftija tuzlanski Vahid Efendija Fazlović, te zvanice iz vjerskog, političkog i društvenog života lokalne zajednice bosansko-hercegovačkog entiteta Republika Srpska i Bosne i Hercegovine, izjavio Emir Musli, predsjednik izvršnog odbora Međlisa Islamske zajednice Bijeljina. Džamija Ahmed Age Krpića do temelja je srušena 13. marta 1993. godine, kada su srušene i ostale tri bijeljinske džamije. Toliko u prvom dnevniku, opširnije ovim i drugim temama ćemo od 19 sati. Hvala vam za pažnju i ugodno poslije podne uz naš program.